Poštovani gledalci, pratite žurnal. 8. decembar izgledao je ovako. Građani negoduju zbog rasta cijena i pada standarda, uprkos tvrdnjama vlade da smo najbrže rastuća ekonomija. Kampanju liste Ne damo Mojkovac obilježilo učešće djece premijera Zdravka Krivokapića, kaže poslanik DF-a Jovan Vučurović. Poručuje da u tome ništa ne bi bilo sporno, da se nisu zloupotrebljavali državni resursi. Vlasnik Uniproma Veselin Pejović najavio gašenje kapa, bez posla ostaje 500 radnika. Predsjednik odbora direktora Elektroprivrede Milutin Đukanović mještanima Ozrinića u Nikšiću predstavio projekat Solari 3000+. Sutjeska iskoristila poraz Budućnosti, Dečić na drugom mjestu. U četvrtak kiša do 13 stepeni. Konstantan rast cijena namirnica i slabljenje kupovne moći označilo je godinu za nama, ocjenjuju građani. Tragom izjave ministra ekonomskog razvoja Jakova Milatovića da je crnogorska ekonomija najbrže rastuća u Evropi, istražujemo koliko se ova činjenica odražava na standard građana. Osim činjenice da je cijena goriva na kraju decembra ove godine nakon 13 povećanja veća za 25 centi u odnosu na isti period prošle godine, udar na budžete građana izazvala su i brojna druga povećanja. Oni koje smo anketirali kažu da su uočili rast cijena na gotovo svim nivoima. Smatram da se generalno nije poboljšalo, nego suprotno, da nema jednog artikla koji nije skuplji i neke cijene su frapantno skočile, neverovatno, čak i duplo. Evo, juče sam bila u njeguške specijalitete koje se prodaju, odnosno na suhomesnato, u jednoj prodavnici, gdje je recimo njeguška kobasica 8,5 eura, bila je 4,5. Sem obećanja, nadamo se da će da bude bolje u odnosu na ovo što govore, mada trenutno nema ničega što bi moglo da ovo raspoloži. Rast cijena sam definitivno uočio. Da li se standard poboljšao? Ja kao student mogu da kažem da definitivno nije. Nema, gdje nije skočilo od 10 do 20. I to svući, a ne privatno samo, nego u marketima. Rast cijena ulja za 40%, a gotovo isto toliko i pekarskog brašna, šećera, uslovio je tokom godine lančani rast cijena na tržištu, koji će najvjerovatnije i dalje, prema ocjenama analitičara, na direktan ili indirektan način slabiti kupovnu moć građana. Za godinu dana, prema podacima Nacionalnog zavoda za statistiku Monstat, porasla je vrijednost potrošačke korpe. Ona sada iznosi oko 670 eura, od čega gotovo pola prosječnom građaninu ode na hranu i piće. Navodno, najbrže rastuća ekonomija u Evropi, prema izjavi ministra ekonomskog razvoja Jakova Milatovića, građanima je za sada samo reklama onoga što bi trebalo da se dogodi. Mislim da je ostalo isto i da i dalje treba da sežemo da se poveća taj standard. Pa, pošto sam student i ne primjećujem toliko promjenu, ali mogu da kažem da, na primjer, se ne mijenja, ili kako čujem starije ljude, pošto oni najvećim dijelom pričaju o tim cijenama, možda su malo veće. Projekcije izvršne vlasti o brzom rastu ekonomije ne poklapaju se sa osjećajem građana. Kako ni plan Evropa sad, po mišljenju analitičara, ne prati ekonomsku logiku, ostaje da se vidi kako će uticati na život građana. Premijer Zdravko Krivokapić je juče na iznenađenje Mojkovčana demantovao da su njegova djeca i on aktivno učestvovali u izbornoj kampanji u tom gradu. Poslanik DF-a Jovan Vučurović kaže da ga čudi premijerovo negiranje, te da u tome ništa ne bi bilo sporno da se nisu zloupotrebljavali državni resursi i da je premijer javno stao iza liste. Kampanju liste Ne damo Mojkovac, koja je prema mišljenju građana neformalna lista premijera, obilježilo je učešće njegove djece. Poslanik Jovan Vučurović kaže da se kao jedan od koordinatora Demokratskog fronta u Mojkovcu uvjerio u učešće premijerove porodice u kampanji u tom gradu. Ja lično mogu da svjedočim da je porodica Zdravka Krivokapića učestvovala na izborima, da je agitovala za listu Ne damo
Mojkovac, takođe to mogu da potvrde i brojni naši članovi i lokalni funkcioneri kod kojih su upravo te osobe i išle da dakle, agituju za glasove i ja pravo da vam kažem, ne vidim tu ništa čudno da bi premijer morao da se ograđuje, ali čudno je sa druge strane što on nema svoju političku organizaciju da bi znali konkretno za koga ljudi da glasaju. Vučurović kaže da se od izbora u Nikšiću, Herceg Novom, pa sve do ovih u Mojkovcu, pojavljuju neke, kako je rekao, fantomske grupe građana, iza kojih stoje premijer i njegova ekipa. Mislim da je poštenije da saopšti osnivam političku stranku, to je moja politička organizacija, to je moj politički program i onda da, kao što i mi radimo godinama, da se na političkom tržištu zajedno borimo za glasove i za svoje pristalice. Komentarišući izjavu premijera, koji je rekao da bi ostvario bolji izborni rezultat od DPS-a u Mojkovcu, da je stao iza neke liste, Vučurović kaže da su građani u tom gradu dali ocjenu vladi. Politika vlade Crne Gore dobila je 330 i nešto glasova u Mojkovcu, dakle onoliko koliko je uzela koalicija ne dao Mojkovac. To je dobila politika vlade Crne Gore, dok je Demokratski front sa partnerima, na primjer, uzeo preko 24% glasova. Da podsjetimo, društvene mreže su u jeku kampanje u Mojkovcu objavljivale snimke i fotografije premijerove porodice, koja je boravila u Mojkovcu i obilazila tamnošnja domaćinstva, koristeći službena vozila i u pratnji tjelohranitelja. Ostaje nejasno šta su mogli da ponude biračima u svoje ime ili su se možda koristili uticajem koji njihov otac ima kao prvi čovjek vlade. Vlasnik kompanije Uniprom Veselin Pejović najavio je gašenje kombinata aluminijuma u Podgorici zbog visoke cijene struje. Bez posla će, kako je najavio, ostati 500 ljudi. Plansko gašenje kombinata aluminijuma počinje 15. decembra, najavio je vlasnik Uniproma koji gazduje kapom Veselin Pejović. Dobru volju da prevaziđemo ovaj haos su pokazali juče kada su ponudili još visočiju cijenu u iznosu od 127 eura po megavat času plus PDV. Sve vrijeme manipulišu informacijom da će ukoliko zadrže normalnu cijenu struje prema kapu biti u minusu 80 do 100 miliona. Pejović kaže da više neće pregovarati sa Elektroprivredom te da je gašenje kapa nakon 50 godina neminovno. Država, dodaje, nije pokazala zainteresovanost za jednog od najvećih crnogorskih izvoznika. Kombinat aluminijuma je prema ugovoru sa Elektroprivredom struju do sada plaćao 45 eura po megavat satu. Iz Elektroprivrede im sada nude višu cijenu, tačnije oko 120 eura, jer je cijena električne energije porasla na evropskim berzama. Tako je na berzi u Budimpešti cijena megavat sata koštala više od 222 eura. U Elektroprivredi kažu da bi ih aktuelna cijena struje za kap dovela do gubitka od 60 miliona eura u narednoj godini. To bi, dodaju, značilo i poskupljenje struje za građane. Inicijativa o nepovjerenju vladi koju je predložila opozicija biće prva tačka dnevnog reda sjednice parlamenta koja počinje u ponedjeljak. To je odlučeno na kolegijumu predsjednika Skupštine. Inicijativa je prema ranije predloženom dnevnom redu bila među posljednjim tačkama. Administrativni odbor predložio je Skupštini da za predsjednika Državne izborne komisije imenuje Nikolu Mugošu. On je dobio 7 glasova članova odbora, opozicije i URE. Mugoša je pravni savjetnik u DIK-u. Podsjetimo, Državna izborna komisija nema predsjednika od juna ove godine nakon što je sa te funkcije razriješen Aleksa Ivanović. Predsjednika DIK-a na predlog administrativnog odbora imenuje Skupština. Poslanik DF-a Slaven Radunović poručio je da front neće obarati vladu sa DPS-om i dodao kako se nada da će brzo obezbijediti 41 glas za izbor nove vlade. On je kazao da građanski pokret URA traži izgovor jer već nekoliko puta sa DPS-om preglasava vlast. Kažu kako hoće prvo da vide da li će vlada da padne glasovima URE i DPS-a i ostalih stranaka ili neće. On je poručio da vlada zaslužuje da bude oborena, ali je prvo, kako dodaje, potrebno sastaviti novu. Poslanik URE Miloš Konatar kazao je da je Radunović najavljivao rušenje vlade čak i sa DPS-om, sa svima onima koji hoće da je sruše. On je naveo da Radunović ruši vladu od 4. decembra prošle godine. Čućemo i ostale vijesti.
Predsjednik Skupštine Aleksa Bečić kaže da niko iz parlamentarne većine neće podržati inicijativu za izglasavanje nepovjerenja vladi. Bečić je u intervju za radioteleviziju Nikšić rekao kako se nada da će svi ostati pri svojim riječima i dodao da bi parlamentarna većina među sobom trebalo da razgovara o boljoj saradnji. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović kaže da je optimista da će vlada pasti i da je trenutno na sceni, kako kaže, politički cirkus. Đukanović je novinarima u Danilovgradu poručio da ako zavlada politika slična realitiju, on neće biti njen akter. Predsjednik Bošnjačke stranke Ervin Ibrahimović izabran je za trećeg potpredsjednika Skupštine. Ibrahimović je dobio podršku 76 poslanika dok je jedan bio protiv. Poslovnikom Skupštine predviđeno je da se dva potpredsjednika biraju iz parlamentarne većine i po jedan iz opozicije i manjinskih partija. Još dvije osobe preminule su od posljedica virusa korona, najnoviji su podaci Instituta za javno zdravlje. Preminuli su pacijenti iz Podgorice i Nikšića, starosti 64 i 77 godina. Među 1849 uzoraka otkriveno je još 196 slučajeva infekcije. Oporavljeno je 207 pacijenata, pa je ukupan broj aktivnih slučajeva u državi 2010. Predsjednik odbora direktora elektroprivrede Milutin Đukanović boravio i posjeti porodici Janjušević iz Nikšićkog naselja Ozrinići. Predstavio im je pogodnosti projekta Solari 3000+, koji elektroprivreda sprovodi u saradnji sa Fondom za zaštitu životne sredine. U razgovoru sa domaćinom Slobodanom Janjuševićem Đukanović kaže da ovaj projekat odgovara svima, a najviše običnim građanima. Dobar dan. Pa ako nije problem, mi bi voljeli da vam ovo pokažemo i objasnimo. Izvolite naprijed i hvala. Mi smo krenuli da radimo jedan projekat Solari 3000+. Želimo na 3000 objekata za individualno stanovanje da postavimo solarne panele u sklopu ove energetske tranzicije, a na taj način bi omogućili vama i vašem domaćinstvu da posle 5-6 godina dobijate električnu energiju džabe. A u tom periodu bi vam ta rata za tu opremu plus od tog momenta kad se to instalira račun za električnu energiju bio manji od dosadašnjeg računa za električnu energiju. Pomalo djeluje nestvarno, je tačno? Djeluje nestvarno. Znači, dosad ste imali račun za električnu energiju 100 evra, a sad ćete, kad vam sve ovo instaliramo, vi ćete sljedećih 6 godina plaćati također 100 evra, ali plaćat ćete i opremu i električnu energiju. Posle 6 godina električna energija vam je besplatna. Mene sad interesuje zbog čega, šta je bio razlog da se do sad nijeste prijavili. Pa nismo imali vremena, imali smo namjeru da se prijavimo, da vidimo. Sad mi je sve jasno kako i šta. Ovaj projekat će znači vama omogućiti besplatno korištenje električne energije. Nama će smanjiti deficite da manje uvozimo, jer zamislite u elektroprivredi imali smo slučaj do sad, najveće deficite smo imali u ljetnjim mjesecima. Kad najviše sunca imamo, mi smo morali da je uvozimo. I to je van pameti. I plus će to raditi naši ljudi, zaposlit ćemo nekoliko stotina građana Nikšića, Podgorice i ostalih gradova i potrudit ćemo se zaista da budu svi zadovoljni i mi kao elektroprivreda i prije svega vi, jer smo mi vaša kompanija, a naravno otvorit će se veliki broj novih radnih mjesta. Na krov se može li na ledu da se montira i na krov? Za sad idemo na krov. Na krov. Za sad idemo na krovove, jer takav je projekat, a ukoliko u nekim situacijama bude neophodno, onda ćemo vidjeti na nekim pomoćnim objektima da izvršimo tu instalaciju, ali vidim vaša je kuća velika, vaša kuća ima dovoljno površine i zaista mislim da je idealan primjer kako bi moglo da se radi ova instalacija. Pogodnosti projekta su, kaže domaćin Slobodan Janjušević, ogromni, pa zato naglašava nije imao dilemu da li da postane korisnik.
Ovo je stvar budućnosti, pa ovim putem pozivam sve ostale učesnike u ovom projektu Solar 3000 Plus da se prijave na ovaj poziv. I mislim da su uslovi vrlo povoljni, ne bi trebalo ovo odbaciti i ovo bi trebalo da svi prihvatimo. Predsjednik upravnog odbora direktora Elektroprivrede poručuje da će i u buduće biti cilj da se građanima što jednostavnije predstavi ovaj projekat, jer dodaje, ovdje su svi pobjednici. Vidimo da živi razgovor mnogo više znači nego što znače i društvene mreže i tako, naravno, i to treba koristiti, ali u živom razgovoru ljudima se bolje to objasni. Kod naših građana postoji dosta jedan vid nepovjerenja prema nečemu što je novo, pogotovo ovdje ćemo koristiti i najmodernije tehnologije, prelazimo na korišćenje zelene energije i mislim zaista da ovaj projekat Solari 3000 Plus zaslužuje punu pažnju cjelokupne javnosti. Ovdje su svi pobjednici, prije svega naši građani, zatim i šira društvena zajednica i u konačnom i Elektroprivreda Crne Gore. Na kraju, posle otplate koja traje, na primjer, za ovu kuću će trajati jedno 5 do 6 godina, ova kuća će dobijati električnu energiju besplatno. Podsjetimo, rok za podnošenje prijava je 60 kalendarskih dana od dana objavljivanja javnog poziva, odnosno do 31. decembra ove godine. Rezultati će biti objavljeni na internet stranici Elektroprivrede i Ekofonda. Za projekat mogu da se prijave i vlasnici nelegalnih objekata i objekata za koje je legalizacija u toku, a Elektroprivreda, Ministarstvo ekologije i opštine će, kako je najavljeno, pronaći formu kako bi se omogućilo postavljanje solarnih panela i na takve objekte. Aleksandar Babić, Prva televizija. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete. Njemačka je dobila novog kancelara. Socijaldemokrata Olaf Scholz položio zakletvu nakon kratke ceremonije u predsjedničkoj palati. U kakvom vremenu ispraćamo ovu godinu i spremaju li građani vunene čarape? Novak Đoković na spisku učesnika za Australian Open. Olaf Scholz je novi kancelar Njemačke. Nasljednik Angele Merkel položio je zakletvu nakon što je izabran za kancelara glasovima 395 poslanika. Novi kancelar predvodit će takozvanu semafor koaliciju koju čine socijaldemokrate, zeleni i liberali. Koalicijni sporazum koji su potpisali lideri tri partije sadrži okosnicu rada buduće vlade koja će se fokusirati na borbu protiv koronavirusa i klimatskih promjena. Evo i ostalih vijesti sa međunarodne scene. 19 osoba osumnjičenih za neovlašćeni promet opojnih droga, oružja i vojne opreme, kao i za krijumčarenje ljudi, uhapšeno je na teritoriji Bosne i Hercegovine. Operativnu akciju Storage 2 protiv organizovanog kriminala koja je u toku sprovode policijski službenici MUP-a Republike Srpske u saradnji sa službenicima Državne agencije za istrage i zaštitu. Iz državnog tužilaštva je saopšteno da ovu organizovanu kriminalnu grupu sumnjiče da je duži period krijumčarila drogu iz Albanije i Crne Gore u Bosnu i Hercegovinu, a potom za Hrvatsku, Sloveniju, Mađarsku i Njemačku. Premijer Velike Britanije Boris Johnson izvinio se zbog videa na kojem se vide zvaničnici koji se šale i smiju povodom božićne zabave u Downing Streetu prošle godine, kada je London bio u strogoj izolaciji. Johnson je međutim naveo kako zabave nije bilo. Britanska vlada našla se u utorak na udaru kritika nakon što su se pojavili ti snimci. Danima kancelarija premijera pokušavala je da negira da je Johnsonovo osoblje održalo kancelarijsku zabavu u tom periodu. Kako izvještavaju britanski mediji, zabava je održana nakon što je Johnson još više pooštrio pravila protiv koronavirusa. Mogu da razumijem koliko morate biti bijesni zbog pomisli da ljudi koji postavljaju pravila, oni ih ne poštuju. I ja sam bio bijesan kada sam vidio snimak. Izvinjavam se za uvredu koju je nanio, ali ponavljam da su me više puta uvjeravali da nije bilo zabave i da nisu prekršene COVID mjere. Ipak utvrdit će se sve činjenice i podrazumijeva se da ako jeste bilo kršenja, bit će disciplinskih mjera za sve umješane.
Predsjednik Sjedinjenih Država Joseph Biden upozorio je predsjednika Rusije Vladimira Putina da će toj zemlji biti uvedene oštre sankcije u slučaju vojne eskalacije u Ukrajini, saopštila je Bijela kuća. Iz Kremlja je s druge strane saopšteno da je Putin od Bajdena tražio garancije o neširenju NATO-a prema istoku i osudio rastući vojni potencijal alijanse u blizini ruske granice. Oni su razgovarali i o sajber bezbjednosti i regionalnim temama kao što je Iran, a video sastanak trajao je oko 2 sata. Danas smo imali pravi zimski sunčani dan, no meteorolozi kažu da će nam do kraja godine faliti sunca. Naša Žana Janković provjerila je u kakvom vremenu ispraćamo ovu godinu, ali i spremaju li Podgoričani vunene čarape. Zima je na pragu. Manje od 10 dana dijeli nas od početka najhladnijeg godišnjeg doba. Međutim, da li to ono sada zapravo i jeste? Naši stari se sjećaju mnogo ljućih i jačih zima, a mnogi su se radovali kad se zabijeli u Crnoj Gori. Nema rodne godine bez snijega. Znate li vi šta je snijeg za zemlju? Ko dobar čovjek za ženu, čim priklopi je, ona mora da rodi. Tako i snije kad pane na zemlju, mora da rodi godina. I prodajete te vunene čarape, je li traže ljudi? Pa kako ko, slabo bogom, slabije. Prije su više tražili nego sad. To znači da su zime nekad bile mnogo veće? Neka su bile, ali sad je pravo ljeto. Da zime zaista više nisu kao što su nekad bile i da su u zadnje 2 decenije osjetne klimatske oscilacije u Crnoj Gori, potvrđuje i čovjek od struke, diplomirani meteorolog Branko Micev. Imamo kaskadno, u kontinuitetu kaskadni porast temperature vazduha za svaki 10 godina, neprekidno u zimskom periodu, decembar, januar, februar. Stalno imamo kontinuitetu porast prosječne temperature vazduha i na Žabljaku u zimskom periodu ujedno je i taj porast temperature vazduha, to odstupanje od odgovarajuće klimatske normale, najveće u Crnoj Gori. Kakva nas zima očekuje, ne možemo da znamo za sigurnošću. Svaka prognoza koja obuhvata podatke za nekoliko mjeseci trebalo bi da se uzme sa rezervom. Međutim, ono što definitivno možemo znati jeste kakvo nas vrijeme očekuje u narednih 10 do 15 dana. I nemamo lijepe vijesti. I za sutra se očekuju jako nestabilne vremenske prilike. Ova ciklonska aktivnost sa zapada već se približava Crnoj Gori, tako da se za četvrtak, petak, subota, nedelje očekuje nestabilno vrijeme sa kišom, intenzivne padavine se očekuju s jutra, zatim ponovo u petak intenzivne padavine i to intenzivne snježne padavine u višim oblastima na sjeveru će imati porast visine snježnog pokrivača. I zato do kraja ove nedjelje pripremite kišobrane, zimske gume na automobilima ako idete ka sjeveru Crne Gore i malo topliju garderobu. Iako možda ne kao nekad, zima nam ipak stiže. Fudbaleri Sutjeska imaju 9 bodova prednosti u odnosu na budućnost pred zimsku pauzu u šampionatu. Nikšićani su savladali Podgoricu 3-0, dok je budućnost poražena od Rudara 3-1. Sutjeska je sa stilom prekinula niz od 5 mečeva bez pobjede u šampionatu i sa osjetnijom prednošću ide na odmor. 8 poena u odnosu na Dečić, 9 u odnosu na budućnost. Tim Ilije Savovića je do na kraju ubjedljivog trijumfa protiv Podgorice došao u posljednjih 20 minuta. Božo Marković postigao je vodeći gol u 70. Pitanje pobjednika riješio je Darko Nikač sa 2 gola u 2 minuta. Prvo je pogodio na asistenciju Janjića, a zatim kaznio slabu reakciju odbrane gostiju. Vidjeli smo da smo promašili mnogo šansi već u prvom poluvremenu gdje smo mogli da riješimo utakmicu i ostalo nam je da drugo poluvrijeme da smognemo snage da prevaziđemo sve te probleme koje imamo posljednjih kola. Na svu sreću uspjeli smo da završimo sezonu kako smo je započeli ovim trijumfom. Sve vrijedno pažnje i upljevljima dogodilo se u posljednjih 20 minuta. 4 gola i iznenađujuća pobjeda Rudara 3-1. Zakarija je prvi pogodio za domaće. Izjednačio je Đukanović glavom. Novu prednost domaćima donio je Živković. Konačnih 3-1 postavljena je u sudijskoj nadoknadi poslije autogola Sekulića. Žalim za bodom, ali teško, teško, jako teško, vjerujte mi, izvukli smo, mislim, maksimum što smo mogli iz ove polusezone. Mislim da je od tog 10. eventualno 15. minuta
da smo odradili jednu dobru utakmicu. Imali smo i u prvom poluvremenu dvije situacije iz prekida, još jednu šansu. Kasnije imali Zicer na početku drugog poluvremena Strikovića i kako je utakmica odmicala, bili smo sve sigurniji na kraju, što je rezultiralo sa ova tri boda koja nam mnogo znači. U ostalim utakmicama Dečić je savladao Zetu 1-0. Istim rezultatom Jezero je iznenadilo Iskru, dok je Petrovac pobijedio Mornar 2-0. Fudbaleri Barcelone će probati večeras da izbjegnu prvi put ispadanje u grupnoj fazi Lige šampiona u posljednje dvije decenije. Drame će biti i u grupi G. Barcelona ima dva puta do nokaut faze Lige šampiona. Prvi vodi preko Bajerna. Ako Katalonci slave u Minhenu, sigurno će ići dalje. Ipak, teško je to očekivati s obzirom na to da je Bajern sa lakoćom dobio prvi međusobni meč u Barceloni 3-0. Ovo je odlučujući meč za nas. Jedino pobjeda garantuje prolaz dalje. Moramo da dokažemo sebi da možemo da se borimo sa najboljima. Barcelona nije 20 godina ispala u grupnoj fazi Lige šampiona, večeras bi poklon mogla da dobije od kijevskog Dinama. Ako Ukrajinci ne izgube u Lisabonu, Barca će dalje bez obzira na to kako završi duel u Minhenu. Benfica je također pod pritiskom jer su navijači nezadovoljni porazom od Sportinga zatražili smjenu trenera Jesusa. Mediji vjeruju da bi ispadan iz Lige šampiona moglo da znači kraj na klupi iz iskusnog stručnjaka. Meni je djelovalo nemoguće da pobijedimo Barcelonu, pa smo to uspjeli. Moramo i sada da pobijedimo, za to nema alternative. Došli smo blizu da izbacimo jednu Barcelonu već u grupnoj fazi, a to se nije desilo više od 18 godina. Pored minhenskog Bayerna dalje su prošli već Chelsea i Juventus. U grupi F United je osigurao prvo mjesto, o drugom putniku odlučuju Atalanta i Villarreal u direktnom duelu. Atalanta mora da pobijedi, Špancima je dovoljan i bod. Dramatično je u grupi G, gdje je pred posljednjih 90 minuta dalje mogu sva četiri tima, Lille, Salzburg, Sevilla i Wolfsburg. Crnogorski rukometašice u četvrtak počinju drugu fazu svjetskog prvenstva. Naš nacionalni tim pružio je snažan otpor Francuskoj u posljednjem kolu prve faze, ali izgubio 24-19. Tako neće u drugi dio šampionata prenijeti ni jedan bod. Sjajan duel sa Francuskinjama je dobra najava za drugu rundu koju će početi utakmicu sa Srbijom, koja inače je prenijela dva boda. Meč se igra sjutro od 18 sati. Najveći adut je naša odbrana, što je pokazala posebno sinoć. Tu treba onako da smo prave i sa pravom energijom i strpljivo u napadu i ja onda vjerujem da ćemo slaviti sjutro. Košarkaši budućnosti u 18:30 počeli su gostovanje Prometeasu u Patrasu. Vodili su i 14 poena razlike tokom prvog poluvremena, ali rezultat poslije 20 minuta je 41-35 za naš tim. Novak Đoković je na spisku učesnika za Australian Open. Najbolji svjetski teniser ranije potvrdi učešće na ATP kupu u Sidneju, koji se igra od 1. januara, dok turnir u Melbourneu počinje 17. Za učešće na prvom Grand Slamu sezone potrebna je vakcinacija protiv koronavirusa, a još nije poznato da li je Đoković vakcinisan. U našoj zemlji u četvrtak kiša, pljuskovi i grmljavina, u planinama na sjeveru sa susnježicom i snijegom. Očekuju se veoma obilne padavine, duvaće jak na udare i olujni južni vjetar, krajem dana u slabljenju. Minimalna temperatura -1, maksimalna dnevna 13 stepeni. U Podgorici prije podne oblačno i suvo, a popodne kiša, duvaće umjeren vjetar, minimalna temperatura 6, maksimalna dnevna 10 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu kiša, na zapadu i jugozapadu poluostrva i u oblasti Jadrana sa obilnim pljuskovima i grmljavinom. Na sjeverozapadu Balkana očekuju se susnježica i snijeg. Maksimalna temperatura do 20 stepeni na jugu Balkana. Snijeg će padati u većini Evrope, a kiša se očekuje na jugoistoku kontinenta i na Balkanskom poluostrvu, obilni pljuskovi sa grmljavinom na centralnom Mediteranu i u oblasti Jadrana. Suvo će biti na većem dijelu Mediterana i na zapadu i jugozapadu Evrope. Najhladnije bit će na sjeveru i istoku Evrope, temperatura ispod -10, a najtoplije na istoku Mediterana i do 20 stepeni. Pratili ste žurnal. Ostanite uz Prvu. Želimo vam ugodno večer.